Uhapšeno troje pomagača Sanjina Sefića, koji je krivac za narušenu sigurnosnu situaciju u kantonu Sarajevo, burno na sjednici kantonalne skupštine. Parlament federacije odobrio vladi da zaduži građane za 720 miliona maraka. Lars Gunnar Wigemark kritikovao nerad parlamenta. Hrvatski sabor sutra o povjerenju novoj vladi mandatara Andreja Plenkovića. U predgrađu Brisela okončana talačka kriza, napadač uhapšen. Poštovani gledalci, pratite Treći dnevnik. Tri osobe uhapšene su zbog sumnje da su pomagale u bjegstvu Sanjina Sefića, koji se tereti da je počinio teško krivično djelo ubistvo studentica Edite Malkoč i Selme Agić. Uhapšeni Dino Alić, Saud Nišić te sestra osumnjičenog Sara Sefić predati su tužilaštvu kantona Sarajevo, gdje će ih ispitati postupajući tužilac. Inače, osumnjičeni su da su pomogli počiniocu nakon počinjenog krivičnog djela. Imali su različite alibije i verzije razgovora u vezi čega se sve to radi, gdje su putnom komunikacijom do Rudu otišli i tu na benzinskoj pumpi Selex, što je sve dokumentovano sve video nadzorom, sačekali negdje otprilike od oko pola sata i odatle prebacili osumnjičenog. Osim troje uhapšenih, traga se za još jednom osobom. Zbog postojanja osoba sumnje da je još jedna osoba sudjelovala u ovom krivičnom dijelu, radi se o SA 1992. godine, za njim naši policijski službenici tragaju i svakako poduzimaju mjere u suradnji sa drugim policijskim agencijama kako bi ga priveli i nad njim izvršili kriminalističku obradu. Glavna kantonalna tužiteljica je tek na sjednici doznala za ova hapšenja. Evo i sad sam ja, prije što ću doći ovdje, doznala da su tri osobe lišene slobode kao pomagači Sefić Sanjinu. Da postoji šum u komunikaciji između organa gonjenja, potvrđuju i ova hapšenja koja su se desila jučer, a o kojem glavna tužiteljica informacije dobiva na sjednici. Održana je hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo na kojoj je razmatrana sigurnosna situacija u ovom kantonu. Kolegi Skupštine donio je zaključke koji su jednoglasno usvojeni. MUP-u i upravi policije naloženo je da hitno stave pod kontrolu trkače koji predstavljaju najveću prijetnju za učesnike u saobraćaju. Konstatovano je da sigurnosna situacija nije zadovoljavajuća, zato od vlade traže izmjenu kantonalnih propisa po hitnoj proceduri. Zahtijevaju preciziranje odgovornosti svih nadležnih institucija i pojedinaca do naredne sjednice, kao i najbolju saradnju i koordinaciju između policije, tužilaštva i sudova. Tražio se krivac za nezadovoljavajuću sigurnosnu situaciju u kantonu Sarajevo. Komisija za sigurnost i nezavisni odbor prozivaju komesara Ćosića i kritikuju saradnju između tužilaštva i MUP-a. Ćosić je na optužbe odgovorio prijavom glavne tužiteljice VSTV-u. Apsolutno, ono što mi se stavlja na teret, ne osjećam se krivim. To ću dokazati prilikom vođenja postupka na osnovu činjenice i materijalnih dokaza. Na prijavu VSTV-u glavna tužiteljica je odgovorila da je ona legalista i nema ništa protiv toga. Međutim, najviše se govorilo o tome gdje je zakazala saradnja između kantonalnog MUP-a i tužilaštva. U sistemu se mora postaviti sistem odgovornosti ko je zašto nadležan i zašto odgovara. Ja sam rekla, tužilaštvo po zakonu inače nije odgovorno za sigurnost građana, ali opet kesite posredan način. I to sam prilikom objasnila kako tužilaštvo može pomoći da sigurnosna situacija u kantonu Sarajevo bude bolja. Dakle, vrlo argumentovano, tužiteljica Burzić iznijela niz podataka koji govore o nesaradnji i iznijela činjenicu, tvrdnju pred vladom da bolje sarađuje s drugim organima unutrašnjih poslova, federalnim MUP-om i višim institucijama. Podsjećamo da je vlada kantona Sarajevo podnijela inicijativu za smjenu komesara Ćosića. Iz nezavisnog odbora tvrde da je još nisu dobili. Obaveza odbora je da ovu inicijativu, nakon što mu bude dostavljena, na ovu inicijativu razmotri i da svoje mišljenje u roku od 15 dana. Do danas, ja mislim do petka, a čini mi se i do jutros, ova inicijativa još uvijek nije dostavljena. Trenutno tu stvar razmatramo i ništa nam više na tu temu neću reći. Zastupnici su poručili, ova sjednica nije donijela ništa osim što se odgovornost sa tri čovjeka prebacila na sjednicu. Za odgovorne smatraju komesara, glavnu tužiteljicu i nezavisni odbor. Sve tri ove institucije po meni trebaju dati ostavke i također treba se promijeniti sastav komisije za sigurnost. Treba cijeli lanac da odgovara. Tokom sjednice pojavila se grupa studenata, ali im nije odobreno obraćanje. I umjesto da se stvari konkretizuju i vrati povjerenje građana, organi vlasti i dalje višesatno raspravljaju o prebacivanju odgovornosti.
Federalni parlament odobrio je zaduženje federacije po proširenom aranžmanu sa MMF-om od 720 miliona maraka. Ovaj iznos predstavlja 2/3 od ukupno odobrenih sredstava ove monetarne institucije za BiH od 1,80 milijardi maraka. Zastupnici kluba DF-a nisu glasali. Oba doma parlamenta federacije prihvatila su i odluke o kreditima za izgradnju autoputa te modernizaciju cesta u federaciji. Prošireni aranžman MMF-a je dobar jer će pomoći u provedbi ekonomskih politika i reformi, kao i ispunjavanju financijskih potreba koje se predviđaju u narednim godinama, kaže ministrica Milićević. Rok otplate 10 godina i tu u taj rok otplate je uključeni grace period. Grace period 4,5 godine, počev od dana doznačavanja svake tranše. Bez MMF-a nema ni fiskalne stabilnosti, poručuju iz vladajućih stranaka. Tvrde kako su ova sredstva neophodna za servisiranje vanjskih dugova, unapređenje poslovnog okruženja i za jačanje kreditne aktivnosti banaka. Ovaj aranžman, ono što omogućava predah federaciji za narednih 6-7 godina, koji omogućava da se federacija na jedan brži način počne razvijati i da može dobiti i vremena i prostora za aktivnosti koje predstoje. Bože moj, ako je to nužda, a očito da je nužda, mi smo spremni da napravimo svaki potez koji bi donio boljitak federacije. Opozicija je jedinstvena. Jedni tvrde da je vlada obmanula MMF i građane zbog toga što se naknadno traži saglasnost parlamenta za podizanje kredita koji je već podignut, dok drugi kažu da je sjednica sazvana samo iz nužde i neveresiju zbog plata službenika u institucijama federacije. Napravili smo cirkus od ovoga doma. Zaduženje se zapravo već desilo, nažalost, ne u parlamentu federacije, mjestu gdje je trebalo da se desi, nego se desilo u restoranu Barka. To je zapravo bilo mjesto i tačka u kojoj je donesena odluka o zaduživanju ove zemlje. S ovim zaduženjem postavlja se pitanje da li smo mi prodali dušu đavolu, jer izvlači se i posljednja marka iz džepova građana. Inače, na sjednici predstavničkog doma parlamenta federacije Bilsena Šahman iz SBB-a preuzela je mandat od stranačkog kolege Seada Jusića, koji je preuzeo dužnost zamjenika ministra odbrane Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, protiv Šahman se zbog ometanja rada pravosuđa na sudu BiH vodi postupak u slučaju Fahrudin Radunčić i drugi. Na današnjem sastanku sa premijerom federacije Fadilom Novalićem, šef delegacije Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark kritikovao je nerad parlamenta federacije i poručio zastupnicima i delegatima da je krajnje vrijeme da počnu raditi. Govoreći o provođenju reformske agende, premijer federacije istakao je da je vlada dosad provela 1/3 predviđenih mjera, te da je u 18 mjeseci njegovog mandata broj zaposlenih povećan za oko 25.000. U 18 mjeseci mandata ja mogu da kažem da rezultati se mogu priznati ili ne priznati, ali oni ne mogu izbrisati nikakvom gumicom. Mi smo zaposlili ravno 24.952 uposlena. Pri tome se broj ljudi u javnoj upravi, odnosno javnoj službi, smanjio za 1800. Zaista je krajnje vrijeme da parlament federacije prione na posao. Kao što nam je svima poznato, prošli su mjeseci od prošlog zasjedanja. Pred Evropskim parlamentom neće biti zasebne rezolucije o Bosni i Hercegovini, kako su jučer najavili pojedini mediji u našoj zemlji. Ova i druge vijesti u nastavku. Evropski parlamentarci svoj stav o rezoluciji neće izraziti iduće sedmice na plenarnoj sjednici, nego će to učiniti nakon izvještaja Evropske komisije o napretku BiH 9. novembra. Da neće biti zasebne rezolucije o BiH, ali da će itekako biti riječi o našoj zemlji početkom iduće godine na sjednici Evropskog parlamenta, potvrdila je zastupnica Hrvatske Dubravka Šuica, koja tvrdi da će se naći način na osudu štetnog ponašanja predsjednika Republike Srpske, te zaključuje da će nova vlada Hrvatske pitanje BiH staviti visoko na listu prioriteta Evropskog parlamenta. Tri člana Komisije za sprovođenje referenduma o danu RS-a, koji je održan 25. septembra, saslušani su u tužilaštvu BiH kao svjedoci u predmetu protiv Milorada Dodika zbog neizvršenja odluke Ustavnog suda BiH. U svojstvu svjedoka su se pojavili Nedeljko Glamočak i Davor Šešić. Obojica ističu da je ovo politički montiran proces, te da su ih ispitivali o proceduri organiziranja referenduma o danu RS-a. Potom je saslušani Perica Bundalo, koji je istakao da je bio protiv održavanja referenduma. Sutra će biti saslušana Zdenka Gojković, također članica Komisije za sprovođenje referenduma.
Politički subjekti od danas Centralnoj komisiji BiH mogu predavati žalbe i zahtjeve za ponovno brojanje glasova. Rok za podnošenje zahtjeva je 3 dana. Nezadovoljnih je mnogo, ali najzanimljivije ostaje pratiti rezultate izbora u Srebrenici, gdje je pobjedu prema zvaničnim podacima CIK-a odnio Mladen Grujičić. Njegov protukandidat Čamil Duraković ne odustaje. Najavljuje da će tražiti ponovno brojanje glasova. Slijedi ozbiljan posao. Svjesni su toga i u CIK-u BiH, te poručuju sve prigovore rješavat će isključivo prema pravilniku. Inače, danas je u tužilaštvo BiH stigla krivična prijava koju je protiv predsjednika i svih članova CIK-a u ime 4 srebrenička udruženja podnio advokat Esad Hrvačić. Nakon što je Centralna izborna komisija objavila konačne rezultate, zvanično je poznato ko će sjediti u odborničkim klupama u Skupštini grada Banja Luka. Od 31 odbornika, ko će zadržati prethodne funkcije i ko će s kim u koaliciju? Vladovićem SNSD-u ubjedljivo najveći broj mandata, zajedno sa koalicijom 18 odbornika plus 2 odbornika Ujedinjene Srpske, sa kojom SNSD ima dodatni sporazum. Mi već imamo dogovor. Juče su i SNSD i Socijalistička partija 2 dana prije DNS potvrdili sporazum o koaliciji. Već je tekst sporazuma usaglašen. Prvi na listi SNSD-a bio je Srđan Amidžić. Pitali smo ga da li će zadržati svoju poziciju poslanika u Narodnoj skupštini. Moj lični interes, ili da kažem ono što mene odgovara, jeste angažman u gradskoj upravi, ali moram uzeti u obzir da ipak to zavisi od naših pregovora sa koalicijnim partnerima, da eventualno tu ne bi dolazilo do nekih preklapanja. Također nosilac liste predsjednik Ujedinjene Srpske i potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić svoj mandat u gradskoj skupštini najvjerovatnije će prepustiti Nataliji Trivić. Sa gradonačelnikom se odlučiti da li ću ja vratiti mandat i ko će biti, da kažem, odbornik. Ono što je za nas najvažnije je da programski cilj Ujedinjene Srpske budu ostvareni u smislu našeg plana za razvoj grada do 2020. To nam je važnije od imena i prezimena. Od opozicionih partija najviše glasova dobio je NDP Dragana Čavića, koji u Skupštinu ulazi sa 4 odbornika, a Saša Čudić izabran je za predstavnika nacionalnih manjina. Hrvatski sabor sutra bi trebao glasati o povjerenju novoj vladi mandatara Andreja Plenkovića. Plenković je večeras u sjedištu HDZ-a predstavio nove ministre u svojim stranačkim tijelima, te se obratio javnosti. Nova vlada HDZ-a i Mosta imat će 19 ministarstava, odnosno jedno manje nego prethodna vlada. Od toga 9 je starih ministara, 10 novih, od čega su 4 žene. Većina starih ministara ostala iz kvote Mosta, dok među HDZ-ovim ministrima ima priličnih iznenađenja. Tako u novoj vladi više neće sjediti ministar vanjskih poslova Miro Kovač, te Zlatko Hasanbegović, ministar kulture, protiv koga su potpisivane peticije i kojeg se optuživalo za relativizaciju fašizma. Plenković ne računa ni na neke prilično uspješne ministre iz prethodne vlade, poput ministra turizma Antona Klimana. Desna ruka u vladi Plenkoviću će nedvojbeno biti njegov kolega iz Europskog parlamenta, Davor Ivo Stier, koji će biti novi ministar vanjskih poslova te ujedno i potpredsjednik vlade. Veliko iznenađenje je potpredsjednica vlade za gospodarstvo Martina Dalić, koja je bila ministrica u vladi Jadranke Kosor, pa se razišla s Tomislavom Karamarkom. Veliki povratnik u stranku je i ministar zdravstva Milan Kujundžić, koji je nakon sukoba s Karamarkom bio osnovao vlastitu stranku. Kombinacija je ovo mladosti i iskustva, poručio je Plenković. Namjera je da sutra u Hrvatskom saboru predstavim program buduće hrvatske vlade saborskim zastupnicima. Očekujem da ćemo dobiti povjerenje za taj program. On se temelji na našem izbornom programu, koji je dodatno oplemenjen sa ključnim točkama koje su uvrstili i naši partneri iz Mosta. Plenković je samostalno birao svoje ministre i nije podlijegao pritiscima iz vlastite stranke, kojih je nedvojbeno bilo. To se najbolje vidi i po izboru nove ministrice kulture, Nine Obuljen-Koržinek, protiv koje je bio i dio stranke. Za pretpostaviti je kako će suvereno voditi vladu bez puno kompromisa, što bi moglo biti dobro za njezinu operativnost i učinkovitost. Tim više što je čelnik Mosta, Božo Petrov, i dojučerašnji oponent HDZ-u, odlučio umjesto u vladi preuzeti dužnost predsjednika sabora. Plenković ima prilično dobru startnu poziciju zbog izrazite naklonosti medija javnosti, ali i slabe oporbe koja se bavi izborom novog predsjednika SDP-a. Nema dvojbe kako će fokus rada nove vlade biti prvenstveno na gospodarstvu.
No Plenković je ipak ekspert za vanjsku politiku, pa je za pretpostaviti kako će biti prilično aktivan i kao premijer u Briselu, sjedištu Europske unije, gdje putuje već u četvrtak. Njegova stajališta u Bosni i Hercegovini već su poznata, budući da se zauzimao još kao europarlamentarac za njezino brže približavanje članstvu u Europskoj uniji. Međutim, isto tako poznato je da je putem Europskog parlamenta inzistirao protiv unitarne Bosne i Hercegovine. Za Dnevnik 3, Božo Skoko, Zagreb. Belgijska policija uhapsila je napadača koji je naoružan nožem utrčao večeras u supermarketu u predgrađu Brisela i uzeo 15 ljudi za taoce. Do talačke krize došlo je nakon neuspjelog pokušaja pljačke. Pucnjava i na zapadu Njemačke. U frizerskom salonu u gradu Direnu jedan muškarac je poginuo, a jedna žena teško ranjena. Policija sumnja da je ona bila talac ubijenog. Činjenica je da u Bosni i Hercegovini postoje sistemska kršenja ljudskih prava, te da stanjem u toj oblasti nisu zadovoljni ni u međunarodnim institucijama koje se time bave. Rečeno je to i na međunarodnoj konferenciji, održanoj povodom 20 godina rada i postojanja institucije ombudsmena za ljudska prava BiH. Iako su u dvije decenije postojanja ove institucije u BiH napravljeni značajni koraci, činjenica je da se ljudska prava krše na svakom koraku. To je i razlog zbog kojeg je neupitna podrška daljim reformama koje će im omogućiti da u posredovanju između građana i vlasti ljudska prava uspostavljaju kao normu, a ne privilegiju. Jesmo stabilna institucija, ali ta stabilnost u značajnoj mjeri ovisi kolika će dalje biti podrška u njenoj financijskoj neovisnosti i jačanju kapaciteta. Želimo da vidimo i nezavisnost institucije ombudsmena na svim nivoima, uključujući u budžetu, odnosno proračunu, financijska nezavisnost ove institucije. Zbog činjenice da je nedavno odbijen prijedlog zakona koji je uz financijsku trebao osigurati i svaku drugu neovisnost, te dalje jačanje te institucije, upitna je i njihova predstojeća reakreditacija. Odgovor parlamentarne i izvršne vlasti utvrdnje da nisu odustali i najave mogućeg razrješenja kroz minimum amandmana na postojeći zakon. Kao odlučujućeg faktora ka ulazak u Evropsku uniju, jer će pregovori sa Evropskom unijom otpočeti i završiti se sa stepenom poštivanja ljudskih prava. A koliko posla predstoji, jasno je iz činjenice da nas u ovom vremenu sistemskog kršenja ljudskih prava, kojim niko nije zadovoljan, u briselskom upitniku tek čekaju brojna pitanja o neovisnosti ove institucije. Proglašeni su pobjednici konkursa za najbolje novinarske radove o obrazovanju odraslih u našoj zemlji, koji je raspisao USAID-ov projekat Jačanje institucija vlasti i procesa u BiH. Posebno priznanje dobila je novinarka naše televizije, Zerina Ćosić-Vrabac. Prvu nagradu osvojio je Mirsad Bajtarević, producent urednik BH Radija 1, drugu novinar Milovan Matić sa web portala Buka, a posebno priznanje projekta pripalo je novinarki federalne televizije Zerini Ćosić-Vrabac. Ja sam jako ponosna zato što je prilog od 2,5 minute bio uopšte u konkurenciji sa radijskim prilogom koji traje nekih 6 minuta ili člankom koji je objavljen na portalu. Tako da sam uspio naći dobar primjer i dobar primjer osobe koja je sa 50 godina dobila posao za njegovanje starijih u domu penzionera u Zenici, koja je dakle u 50. godini dobila svoj prvi posao. Sigurno da ova nagrada predstavlja jedno veliko zadovoljstvo, posebno zbog toga što članak na kojem sam radio je odražava jednu trenutnu situaciju u kojoj se Bosna i Hercegovina nalazi po pitanju samog obrazovanja. Danas obrazovanje odraslih postaje najdinamičniji segment obrazovnih sistema u Evropi. Brze promjene koje se događaju svim aspektima BiH društva rezultirale su time da svaki pojedinac mora sticati i obnavljati znanje tijekom cijelog svog života. Dobitnici su izabrani u konkurenciji za najbolje istraživačke priče o tome kako zakoni o obrazovanju odraslih mogu najbolje utjecati na povećanje broja zaposlenih u BiH. Bilo je to sve u Dnevniku, slijedi vrijeme i sport. Laku noć. Sutra će u Bosni biti pretežno oblačno. U ranim jutarnjim satima slaba kiša moguća je u istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Vjetar slab promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od 5 do 10, na jugu do 14, a najviša dnevna od 10 do 16, na jugu zemlje do 20 stepeni. U Sarajevu veći dio dana oblačno, poslije podne očekuje se smanjenje oblačnosti. Jutarnja temperatura oko 9, a najviša dnevna oko 14 stepeni.
U narednim danima meteorolozi najavljuju vremenske prilike slične kao i prethodnih dana. U srijedu u Bosni pretežno oblačno sa slabom kišom u jutarnjim satima na istoku i sjeveroistoku. U Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U četvrtak pretežno oblačno, lokalno sa slabom kišom ili pljuskom na jugu, zapadu zemlje i u krajini. Dok nas u petak i dalje očekuje oblačno vrijeme sa slabom kišom. Dnevne temperature na jugu će se kretati do 20 stepeni. Uz povremeno tmurno vrijeme kod osjetljivih osoba moguće su nešto izraženije tegobe. Ponajviše u vidu glavobolje, nervoze i dekoncentracije. Pri tome će se opšta slika uz kraće sunčane intervale postepeno poboljšavati prema kraju dana. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije.